Kijev želi tokom NATO samita u Vašingtonu da postigne ukidanje ograničenja na udare američkim oružjem po ruskoj teritoriji. Ranije predstavnik State Departmenta izjavio za novosti da je predsjednik SAD-a Biden dozvolio Ukrajini da koristi američko oružje za kontrabaterijsku borbu sa ciljevima na teritoriji Ruske Federacije, koji prete području Harkova, ali je ostavio na snazi zabranu upotrebe operativno-taktičkih raketa ATANGS i drugih sredstava dalekometnog udara. Ukrajina planira da pojača pritisak na Bidenovu administraciju tokom NATO samita ove nedelje kako bi ukinula sva ograničenja na upotrebu isporučenog američkog oružja na ruskoj teritoriji. Prema rečima Jermaka, koji je dao intervju za list, Kijev pre svega želi da dobije dozvolu za upotrebu dalekometnih raketa. U ponedeljak je koordinator Bele kuće za strateške komunikacije John Kirby izjavio da SAD neće menjati svoju poziciju u vezi sa važećim ograničenjima na napade oružanih snaga Ukrajine duboko na teritorije Rusije, uprkos posljednjim udarima ruskih snaga. Savjetnik predsjednika SAD-a za nacionalnu bezbednost Jake Sullivan u junu je saopštio da dozvola za upotrebu američkog oružja na teritorije Rusije važi za sve oblasti gde ruske snage prelaze granicu sa Ukrajinom, iako je prvobitno dozvola za napade američkim oružjem bila vezana samo za oblasti koje graniče sa Harkovskom oblasti. Predsjednik Rusije Vladimir Putin izjavio je da su predstavnici NATO zemalja moraju biti svesni čime se igraju kad govore o planovima da dozvole Kijevu da vrše udare po legitimnim ciljevima duboko na teritorije Rusije. Pritisnite subscribe ili prati. Hvala.